Pitanje koje se samo nameće, da li Srbija treba da nastavi euroatlantske integracije ili treba da se okrene što bližem savezu sa Euroazijskom unijom, je aktuelno ovih dana, ali ovu temu vešto izbjegavaju proevropski kandidati Aleksandar Vučić, Vuk Jeremić, Saša Janković. Evo i zbog čega. Građani Srbije na zadnjim istraživanjima su jasno rekli da preko 55% želi savez sa Rusijom, a preko 70% se protivi euroatlantskim integracijama. Zato oni izbjegavaju te teme. Evo, ja ću ukratko reći šta smo sve dobili, a šta izgubili ovih 17 godina na putu ka članstvu u Evropsku uniju i NATO. Odlazak mladih iz Srbije, postali smo glavni izvoznik mladosti i inteligencije. Zvanični podaci govore da je Srbija imala u 2016. godini odliv čak 60.000 stanovnika i to konkretno mladih. Srbija je izgubila 400.000 stanovnika u periodu od 2000. godine do 2016. godine. To su zvanični podaci. Znači, ja sam pokušao da se setim šta su građani Srbije za ovih 17 godina dobili od tog puta, večnog puta u Evropsku uniju, ali iskreno nisam mogao da se setim. I zato pozivam građane Pirota da se na ovim izborima izjasne i okrenu jedino moguće, a to je da se okrenu prema Srpskoj radikalnoj stranci, našem predsjedničkom kandidatu profesoru doktoru Vojislavu Šešelju, jedini koji iskreno, jasno i glasno kaže, ako on postane predsjednik Republike Srbije, Srbija se okreće što bližem savezu sa Euroazijskom unijom, odnosno Ruskom federacijom. I prekidamo sve moguće, znači, da kažem, ove započete pregovore i radnje oko ulaska u Evropsku uniju.